noć. Mi sada teško možemo osjetiti tu mrtvu tamnu noć. Prije kada nije bilo rasvjete, kada bi se naoblačilo, pogotovo zimi, kada se tako zmrači, to je se moglo osjetiti. Ne znaš kud ideš, nemaš nikakve orientacije. Ako se nekad nekom desi u sobi da ustane po noći pa se probudi, iznenada je tako u potpunom mraku, krene naopako, izgubi se skroz tako. Dakle, ovim slikovitim prikazom poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na opasnost tih grijeha u kojima će ljudi biti obezglavljeni, ne znaju šta radi. Do te mjere, pa kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, yusbihu ar-rajulu fiha mu'mina wa yumsi kafira. Osvanut će čovjek u tim iskušenjima mu'min, a omrknuti kafir. I obratno, omrknuti mu'min, a osvanuti kafir. I onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle to su ta dešavanja. Evo sada, to što se dešava u Iraku, Siriji, u Libiji, tako da. Ko to može razumjeti? Ne može niko. To su upravo ti fitan, ta iskušenja. Dakle, imate oni koji su odavde, naši imamo u Siriji. U jednu grupu, drugi u drugu. Jedan protiv drugu. I sve bismillah, sve mašala, sve Allah, sve džihad. Sve islam. Ne može tako. To nešto ne štima, nešto nije u redu. Ne može. Da, bile su bitke među ashabima, ali se zna da su to bila iskušenja i da je bio stav poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tamo ne treba ići. I evo u ovom hadisu stoji i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, el qa'idu fiha, kad se tako velika iskušenja desi, onaj koji sjedi, ne ustaje, ne ide prema njemu, je bolji od onoga koji je ustoji. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji sjedi, koji neće da ide, a muslimani se među sebe biju, šta ćeš tamo? Ići ti uzeti bice protiv nekog od muslimana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a onaj koji stoji, koji je ustao, je bolji od onoga koji je krenuo, koji ide prema tim dešavanjima, prema tim neredima. A opet onaj koji samo ide je bolji od onoga koji trči prema tim fitnelicima, neredima i tim smutama. A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fakessiru qisiyakum. Zato ako se nađete u takvom vremenu i to doživite, slomite svoje lukove i koplje, strijele. Wadribu suyufakum al-hijab. I svojim sabljama udarajte po kamenju, da se ona oštrica otupi, da više ne može sa njom ubijeti. Fa in dakhala ala ahadikum, evo duhila ala ahadikum, falijekun hajra bnaj Adem. A ako vam neko uđe u kuću da vas ubije, da vas napadne, onda budi budi bolji od one dvojice sinova Ademovi, koji ste na početku svojili. Vidite, ja sam hadis, a može biti jasno. Ne učestvujte u takvim smutnama. Pogotovo mi u Bosni. Toliko je Bosna na tapetu, toliko se optužuje za terorizam, za ekstremizam, za ono, da je nestabilna, da je nema perspektive, da je treba razvaliti, treba srušiti, tako dalje. I zato svaki odlazak ove države naše jeste velika šteta po sve nas. Poznate i također hadis vezan za ovaj hadis Huzeyfe ibn Yaman, radijallahu anhu, jednog ashaba, koji kaže za sebe da je uvijek pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obično su pitali drugi o dobru, a ja sam pitao o zlu. Kaže, bojeći se da me zavisi. Pa je, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o ovim iskušenjima, upitao i kazao, Allahov poslaniče, a šta nam je činiti ako nas takva iskušenja zavisi? Šta nam je činiti? Šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Alejke bi džema'atil muslimina wa imamihim. Drži se zajednice muslimana i njihovog vođe. Pogledajte, to je u ovim hadisima jedino konkretno pitanje. U mel mahrađu ja Rasulallah. Gdje je izlaz? Šta je činiti? Šta je raditi? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem,
držite se zajednice muslimana i njihovog imana. Mi, braćo i sestre u Bosni i Hercegovini, Allahu dželle hvala, još imamo organizovanu zajednicu, imamo islamsku zajednicu, imamo svoga vođu, imamo Resulenu i ovo je direktan imperativ poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se držimo te zajednice, svoje zajednice, zajednice muslimana i da se držimo našega imana. Resulenu odmah na početku tih događaja onaj proglas izdao i kazao da tamo ne treba ići, da je tamo bratoubilački rat, da su veliki neredi smutnje, da su tu svjetski interesi prelamaju, da se ne zna ni ko stoji iza svega toga i tako dalje, ali nažalost to se nije puno čulo. Mediji svaki dan, na internetu pogotovo, izvještavaju na druge načine i tako dalje i nažalost jedan broj naše omladine je nasjeo i otišao. Ja sam ubijeđen da je to jedino ispravan odnos prema ovim dešavanjima u svijetu. Ubijeđen. Nema drugog izlaza. Mi ovdje u Bosni i Hercegovini sada, evo u posljednje vrijeme imamo i ove daje misionare naše, koji su završavali studiju u islamskom svijetu, ne znam nije tako da i daje, stvarno misionari, ulema, doktori nauke, tako. Svaka čast, sve u redu, ali znate dobro, sve što je van sistema, to ne vodi ka dobro. Jer govoreći tako, a nisu ni u jednom džematu, ni u jednom sistemu, nemaju svoga vođu, oni i nesvjesno odgajaju one koji slušaju da budu takvi, da ne poštuju islamsku zajednicu, da ne poštuju ovoga, da ne poštuju onoga. Eto, jednostavno, nema potrebe i samo kritiku. I islamsku zajednicu, i sistem, i državnu politiku, i sve ostalo i tako dalje. I šta dobivamo? Dobivamo nered. Dobivamo one koji su nezadovoljni sa bilo čim, ne mogu ovdje nešto puno raditi, odošli u Siriju, odošli u Irak. I tamo gdje. Zato, braćo i sestre, trebamo biti svjesni da je to izlaz. I ovo su hadisi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao za ova vremena. Za nas danas. Kaže Huzeyf ibn Eman u ovom hadisu, radijallahu anhu, a šta Allahov poslanici ako ne budu imali svoga džemata, svoje zajednice, organizovane svoga imama? Šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Onda kaže, se izoluj, udalji od svih tih sekti, grupacija i kaže, idi u brda. Pa tamo u jednoj predaji stoji i kaže, uzmi nešto ovaca, koza i bježi, spašava svoju vjeru. Ili kaže, drži se onoga korenja drveta, kaže, i tako čvrsto, zagrizi koje za njim i tako dočekaj smrt. Ali ne učestvuju u tome. Vidite, hvala Allahu dželešanuhu, mi još nismo doživjeli tako velika iskušenja da nemamo ni organizovanu zajednicu i da nemamo svoga vođa. Nego imamo. I zato je moj apel, moj savjet, da slušate, da slušamo našu ulemu od imama, tako profesora, tako muftija, glavni imama, Resulene, to je ispravno. To je ispravno. Sve te greške koje smo naslijedili i tako dalje, sve su to stvari koje nisu suštinske, ne vode u krivo, ne narušavaju tevhid, iman, vjeru Allaha dželešanu. I treba to imati na umu i toga se držati. Zato imam potrebu da kažem da analizirajući, studirajući, razmišljajući o ovim dešavanjima je najbitnije da izvučemo pouku. Prva pouka je ta, jedinstvo. Moramo biti zajedno, moramo biti organizovani. Nema ništa bez pojedinaca, to su slobodni radikali. A znate šta su organizmi slobodni radikali? To je tako. Dalje, nešto po internetu sad opet nešto krenulo, Sufija protiv Selefija, Selefija protiv Sufija, to su prepirke, to su optužbe, to grmi. La ilaha illallah, pa svijet nestaje, gotovo je.
vrati se Allahu dželešanu, zikr čini, što više ibadeta, i to je druga pouka, treća. Da je u ovom vremena što malo još ostalo, što više uraditi dobra koje će nam pomoći na ovome svijetu da budemo spašeni, da budemo na većim deređama. To je preokupacija. Govoriti pozitivno, pokušavati izliječiti, pokušavati pomoći nekome da bude bolji, a ne nikako napadati, udarati, kritikovati i ništa poslije toga, nego samo razdor, svađa i ostalo. Dakle, priprema za obračun koji nas čeka. Kažu, ovaj dunjaluk je sličan jednom velikom šopingu ili supermarketu. Kad uđeš unutra, nema čega nema. Svega. Od igle do aviona, što kažu. I sve je izloženo. I uzmaj šta hoćeš. Tako je na dunjaluku. Ali ne zaboravi nikad, kad na izlazu budeš da te čeka kasa. I da sve to platiti. Tako je na dunjaluku. Radi šta hoćeš. Ali pod uslovom da ne zaboraviš da ćeš jednog dana stati pred Gospodara i za svaki svoj korak, svako djelo, svaku riječ dati dževab, odgovarati. I tek će tada istinska, apsolutna pravda biti realizirana, ostvarena. Tek tada. A na ovom svijetu, naravno, i na ovom svijetu je rekao pravda od strane Allaha dželešanu. I evo završit ću sa ovim događajem o toj pravdi, jer nekako vidim da je mnogi teško to mogu pojmiti. Prenosi jedan veliki alim iz Sirije, evo opet je Sirija, tu negdje tema, da se prije ovih dešavanja u Damasku desio jedan događaj da su se dva čovjeka na Mejdanu uglavnom posvađali, potuku. I u tom incidentu jedan od njih vadi pištolj i htio da ubije tog drugog. Ali od silne huje, ljutnje, srdžbe, nije ga pogodio, nego promaši i pogodi tamo, na drugoj strani ulice, čovjeka koji je, kad je čuo da se svađaju, otvorio prozor iz svog dućana, da provjeri, da vidi šta se tamo dešava. Samo da provjeri. I metak njega ovdje u vrat i ostane invalid, 100% invalid. I kaže ovaj šejh, profesor Ali, sutradan i sretno, jedan džematlija kaže, profesor, jesi čuo šta je bilo jučer? Ja sam, čuo sam. Kaže, pa kako? Ti nam uvijek vaziš, govoriš o tome kako je Allah pravedan. I da sve što se dešava jeste njegova pravda, apsolutna pravda. Kako će sad ovo ponašati? Čovjek tek otvorio dušan, počeo raditi, od toga hrani familiju, hrani djecu. Samo što je provjerio kroz prozor da vidi šta se dešava, katastrofa, invalid. Kako će nam to objasniti? To nas boli, mi to ne možemo nikako to pričati. Pomozi nam. Ti si u nama. I kaže naš profesor, slušaj, babu, živ bio. Allah je apsolutno pravedan. Jedno od njegovih lijepih imena jeste El-Adl Hakem. Apsolutno pravedni sudac. To je istina. U to sumnje nema. Ali to što se desilo je samo jedna kockica u mozaiku vezanom za tog čovjeka. I mi sad samo kad tu kockicu gledamo, nema šanse da to shvatimo. Ali tu nešto ima. Ima razlog. Nije slučajno. Sve je to Božje. I kaže, tako je on odgovorio. Nakon 20 dana, kaže profesor, sretne me jedan džematlija iz tog džemata gdje se to desilo, koji je dobro poznavao tog unesrećenog. I kaže, profesore, jesam čuo za ovaj događaj i 20 dana jesam. Jesi čuo, znaš šta se desilo, znaš detalje toga svega. Kaže, ne znam, vidim. I onda priča on. Taj čovjek je imao svoga brata koji je umro iznenadno, mlad, a bio bogat, prilično, ostavio za sebe imetak i ostavio 2 sina. Njegov brat taj, sad što je unesrećen, što je pogođen, je taj imetak uzeo i iz njega školovao ta 2 svoja bratića. Kad su oni odrasli i osamostalili se, zatražili su od svog amiđe da im da ostatak imetka, babinu.
A to što je ostalo od imetka je bilo otprilike vrijednosti jednog dobrog stana. I to je taj iznos od koga je on kupio dućan i počeo da radi sa njim. Odbio da im da, priznaje, jest, ali počeo da se pravda. Pa znate, ja sam tolike godine vodio brigu o toj imetku, ja sam vas iškolovao, ja sam ono i tako dalje. Vidi nekako svoje pravo sam to. I ova dva brata, mladića, šta su radili? Otišli prije svega hođe. I to je mu'minski, to je islamski, to je red, to je sistem, to je organizacija muslimana. Prva adresa je hođa. Otišli imamu i požalili se. Imamo takav slučaj, požalili se na Amidžu. Imam nazove Amidžu, odgovara. Da tačno, jest vala tačno. Pa vrati i njihovu. Eto ne mogu, ja sam ušao sad u investicija, sam kupio tamo malo. Čovječe, jeste svjesni što radi? Znaš ti, šta znači imetak je tima zalažen. Pri svoj. Pa kako se ne bojiš Allah? Eto ja ću to nekada vratiti. I mladići kažu, mi ćemo ga tužiti. Mi ćemo sudski svoje pravo. Dobro. I onda kaže, hođa, ne mogu. Velika je to grupa i sramota da svog Amidžu tužakate u sudu. To je za familiju cijelu grupu. Nego vam ja savjetujem vi puta do Allahu šalu da presudi onako kako je pravilno. Da mu da ono što je zaslužio. To je bilo najveće 8 sati. Sutra ujutro 8 sati je bilo ta svađa i nekada više. I kad sagledamo sad posle ovoga svega, ovo se desilo, sasvim je drugo. Tako vam je u životu na ovome svijetu. Mnogo toga što mi vidimo samo s jednog ugla, samo parcijalno, samo djelimično. I nismo stavili da zaokružimo cijelu viziju. Zato je ova dešavanja, sve što se dešava u Libiji, Siriji, Iraku, nemoguće je shvatiti kada gledamo šta se dešava tamo u našom braću. Ali braću i sestre, i ne treba se puno truditi oko toga. Nego znajte da je to proces. Da Allah Đelešanuhu svojom mudrošću na takav način priprema drugu generaciju, novu generaciju muslimana. Pa mi u Bosni to najbolje prvo razumijemo. Vidite, šta bi bilo s nama da nije bilo ovog zadnjeg rata? Allah zna, nestalo da nas utopimo se skroz, da šeitim bratom ništa, Islam bio zamalo skroz. I bio rat sa svim strahotama, ubijanje, stradanje, silovanje, proganjanje, sve. I poslije rata šta? Bolje ne može biti. Bolje. Tako će se i tamo naći desiti. Tako će se i tamo naći desiti. Pogotovo što je ovo vrijeme koje živimo, rekao Ahri Zeman, vrijeme 2024 godine se napunjava, puni 100 godina od pada hilafeta. 1924 zvanično uključeno. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao da će na početku svakoga stoljeća poslati obnovitelja Islama koji će vratiti ugled Islamu na svjetskoj sceni. Toga se zapadnici boje, toga je sva priča o hilafeta, pa su nam podvalili lažni hilafet, lažnu islamsku državu, čiji pripadnici rade sve te zločine koji su uvijek radili zapadnjaci. Od paljenja ljudi na lomači vatrom, knjiga, do proganjanja i tako dalje, da kažu, ne, nismo to mi, to su istorijske neistine, nego su to vi, to su muslimani. I svaki musliman koji pomisli o hilafetu, o islamskoj državi, je terorista, je ekstremista i tako dalje. Nego treba muslimani da budu samo oni koji su ubijeđeni da je nemoguće doći do šerijata i hilafeta, nego da trebaju muslimanskim državama da se organiziraju samo sekularne vlasti, demokratske, zakonite, to. Ali jel kuruna ve Allah, Allahu khairu makirin, oni spletke kuju, Allah je iznad ovih spletki. To neće biti tako. Sa Allahom dželešanohu vojom će biti sasvim drugačije. Ja ovim svim nemilim dešavanjem vidim samo jedno iskušenje, jedno čišćenje, jedan preporod koji je na pomolu, koji je u toku i koji će sigurno iznijeti bolje sutra za islam i muslimane i time i cijelo čovječanstvo. Molim Allah da nam pomogne da budemo od onih koji Kur'an čitaju, koji u Kur'anu prepoznaju smjernice kako da se ponašaju i naravno u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovim riječima, njegovoj praksi i da na takav način postupimo u ovim teškim vremenima, bremenitim teškim iskušenjima na najbolji mogući način i budemo nagrađeni na ovome i spašeni na budućnosti. Amin.
Na kraju zahvaljujemo uvaženom profesoru na ovim doista lijepim savjetima. Molim Allaha dželešanohu da se ako Bog inšallah koristimo ovoga što smo večeras čuli, da dođe i dopre do naših srca, kako rekao da se ako Bog inšallah koristimo. Evo ja ću pitati našeg musafira i gosta, je li spreman ako ima neko nešto da Bujrum, evo ima neko nešto da pita našeg uvaženog profesora Bujrum. A ja poslije ovoga bit će dole suterenu džamije, malo ćemo sjesti, osvježi se malo uz kafu, čaj, pa eto pozivam vas i Bujrum idole da malo još pomuhabatimo sa našim gostom. Bujrum, ako ima kakvih pitanja. Dobro, da ćemo dole osvježenja, ako bude da išao, ja ću zamoliti profesora, ako nije hvala molio da nam učini dobro, ako bude da išao na kraju. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.